Dobro veče. I ove godine Barska muzička škola organizuje tradicionalan novogodišnji koncert talentovanih i uspješnih učenika ove obrazovne institucije. Zbog epidemiološke situacije ovoga puta bez publike u koncertnoj sali, ali svi koji to žele, koncert mogu pratiti na YouTube kanalu ove obrazovne ustanove. Prije nego što čujemo divne učenike Barske muzičke škole, pozdravit ću direktora ove uspješne obrazovne institucije, gospodina Mira Kruščića. Miro, dobroveče. Dobroveče i vama i hvala vam što nas uvijek pratite. Evo, na kraju smo jedne godine kada se obično rezimiraju rezultati. Koliko ste vi zadovoljni s obzirom da smo svi radili u zaista vanrednim okolnostima zbog pandemije koronavirusa? Očigledno učenicima Barske muzičke škole to nije smetalo jer znamo da su bili uspješni i da su učestvovali na mnogim domaćim i međunarodnim takmičenjima. Tako je. Škola za osnovno muzičko obrazovanje Petar II. Petrović Njegoš broji 540 učenika. Ova trenutna situacija epidemiološka nas nije omela da na najbolji način realizujemo nastavni plan i program, što je u stvari suština. Dakle, od marta mjeseca naši učenici škole se takmiče, osvajaju puno nagrada, što na državnim, što na međunarodnim takmičenjima. To smo vam i pokazivali i bili smo uvijek u tom smislu u medijima da građanima Bare i širokom auditorijumu Crne Gore predstavimo školu sa puno učenika koji su bili nagrađeni. Dakle, od 1. oktobra ove godine također je bilo puno online takmičenja. Profesori, kolege su na najbolji način realizovali sve ono što smo u stvari planirali, tako da preko internih novogodišnjih časova profesori su odlučili da za ovaj novogodišnji koncert odaberu najbolje učenike, najtalentovanije učenike, takmičare koji su predstavljali našu školu u zemlji i inostranstvu i nažalost nismo mogli da odaberemo veliki broj učenika. Vjerujte mi da u ovoj školi ima toliko talenata i toliko učenika kojima ćemo naravno u drugom polugodištu pružiti priliku da se predstave na ovoj sceni u koncertnoj sali i na ovaj način, kao što vidite, bez publike, ali ono što je suština škole da jednostavno smo djeci ukazali na to da želimo, da nećemo da im uskratimo ono što isljeduje, a to je obrazovanje i sav uspjeh koji će oni večeras pokazati na ovoj sceni. Puno smo radili sa njima i naravno završavamo ovaj nastavni proces, odnosno prvo polugodište, na jedan divan način, a to je novogodišnjim koncertom. U jednom periodu nastava se odvijala online, ali zaista na zadovoljavajući način. Učenici su uprkos tome bili motivisani, a i njihovi profesori. A kako je u tom smislu proteklo prvo polugodište? U prvom polugodištu također nastava se odvijala do 7. razreda u školi, po 15 učenika. Higijena je zaista bila na zavidnom nivou. Organizovali smo se tako da jednostavno svaki učenik koji je ušao u školu je bila adekvatna higijena, maske, tako da na pravi način smo ih sačuvali od ove epidemije i utisci roditelja su bili takvi, što nam je jako važno, da su njihova djeca u školi bezbjedna. Nastavni plan i program je realizovan u ovom prvom polugodištu, tako da evo, s jutra je odeljensko vijeće, u srijedu je nastavničko vijeće gdje ćemo verifikovati njihov uspjeh i uspješno su završili drugi ove klasifikacioni period. Nadamo se, odnosno uvjereni smo da će tako biti i u drugom dijelu školske godine. Hoće sigurno i ja bih sada našim učenicima prepustio da uživaju na ovoj divnoj sceni i da se raduju novogodišnjim praznicima. Hvala vam. Hvala i vama, gospodine Kruščiću. Vidjet ćemo se još tokom novogodišnjeg koncerta. A sada da počnemo i da vidimo dio umijeća učenika Barske muzičke škole koji su, kao što ste čuli, bili veoma uspješni i u prethodnoj godini. Za početak, Sara Kovačević, učenica 9. razreda u klasi profesora Vatroslava Simića. Na violini će odsvirati kompoziciju Bruha, koncert u G-molu prvi stav.
Bravo, bila je to Sara Kovačević, a sada ćemo čuti Mihaelu Jovović, učenicu četvrtog razreda u klasi profesorice Maje Basarab, koja će na klaviru odsvirati kompoziciju Baha Manuet u G-duru. Čuli smo kako divno sviraju učenici Barske muzičke škole, a sada ćemo se uvjeriti i kako pjevaju. Milica Adamović, učenica drugog razreda u klasi profesorice Aleksandre Vojvodić-Jovović, otpjevaće numeru Prebanda Skoči. Skoči, skoči, djevojčice, okiti se čarnim cvijećem, pa poigraj živo kolo ovim mladim prameljećem. Aj, da jednom se sunce smije, jednom traju mladi dani, pa ti barem neka prođu slatkom srećom ovjenčani. Aj, studen širi zima.
jednom samo svi banjama pramalje, to si pazveće, aj! Bravo i za Milicu, a sada ćemo čuti Unu Kalamperović, učenicu drugog razreda u klasi profesorice Ljiljane Lero, koja će na klaviru odsvirati narodnu pjesmu. Bravo, Una. A sada ćemo čuti kako zvuči gitara u izvođenju učenika Barske muzičke škole. Lana Čejović, učenica trećeg razreda u klasi profesora Stefana Kostića, odsviraće Karulijev valcer. Pratite novogodišnji koncert učenika Barske muzičke škole Petar II. Petrović Njegoš. Bila je to Lana Čejović na gitari, a sada ćemo čuti Kristinu Đurović, učenicu drugog razreda u klasi profesorice Spomenke Ičević, koja će na klaviru odsvirati kompoziciju Jele Tršić Ljuljaška. Bravo, bravo Kristina, bila je to Kristina Đurović.
A sada ćemo čuti kako zvuči harmonika u izvedbi učenika Barske muzičke škole i Kenana Derviševića, učenika drugog razreda u klasi profesora Stefana Đukića. Odsviraće kompoziciju Žuta kuća. Bio je to Kenan Dervišević, a sada ćemo čuti Jovanu Lekić, šesti razred u klasi profesorice Marijane Kankaraš, na flauti kompoziciju Arija od Gretrija. Bila je to Jovana Lekić. Vraćamo se ponovo klaviru. Pavle Marović, učenik trećeg razreda u klasi profesorice Sanje Rajičković, odsviraće jednu lijepu kompoziciju Grubera i Mohra, Silent Night. Thank you.
Bravo Pavle, ponovo ćemo uživati u zvucima gitare. Strahinja Rakočević, učenik 4. razreda u klasi profesora Božidara Rakonjca, odsviraće Karulijev valcer E-dur. Bravo za Strahinju, novogodišnji koncert učenika Barske muzičke škole nastavlja Zoja Đakonović, učenica 4. razreda u klasi profesora Sava Markovića, koja će na klaviru odsvirati etidu D-dur od Divernoa. Thank you.
Bila je to Zoja Đakonović, a sada ćemo čuti kako zvuči Čajkinov valcer na harmonici. Adnan Krajina, učenik trećeg razreda u klasi profesora Aleksandra Basaraba. Bravo, Adnane, bio je to raskošno lijep valcer na harmonici. A sada slušamo Mašu Milašević, učenicu četvrtog razreda u klasi profesorice Jovane Vukazić. Odsviraće igru od Gedikea. Bravo za Mašu. A sada ponovo slušamo gitaru. Arijan Aljošević, učenik četvrtog razreda u klasi profesora Enesa Alkovića, osviraće Napoleonov plač od Josipa Saba.
pratite novogodišnji koncert učenika Barske muzičke škole. Sada ćemo čuti Anu Tkač, učenicu 5. razreda u klasi profesorice Nikolete Strugar, koja će na klaviru odsvirati kompoziciju Šitea Morska vila. Bravo za Anu. Večeras ćemo čuti i trubu u izvođenju učenika Barske muzičke škole. Luka Vujović, 5. razred u klasi profesora Stefana Steševića, na novogodišnjem koncertu odsviraće kompoziciju Marš. Za kraj prvog novogodišnjeg koncerta učenika Barske muzičke škole slušamo duo Teodora Janjić flauta i Novak Savić klavir u klasi profesorice Biljane Dedić. Odsviraće Sibirski galop od Vedgvuda. Očekujemo da se naši učenici, dakle Teodora Janjić na flauti, Novak Savić na klaviru,
pripreme za ovaj koncert, a ja vas sve obavještavam, uvaženi slušaoci i gledaoci, da nakon ovoga možete pratiti i drugi novogodišnji koncert talentovanih i uspješnih učenika Barske muzičke škole na YouTube kanalu ove obrazovne ustanove, koji će večeras početi u 18 sati. A sada dakle slušamo Teodoru Janjić na flauti i Novaka Savića na klaviru, učenike u klasi profesorice Biljane Dedić. Izvolite. Bravo za Teodoru Janjić i Novaka Savića. Bio je ovo prvi novogodišnji koncert učenika Barske muzičke škole. Korepetitori na koncertu bile su uvažene profesorice škole Ana Vukazić, Nikoleta Strugar, Ivana Kusovac i Jovana Vukazić. Svi koji nisu gledali koncert uživo moći će da ga pogledaju već za sat kada će biti postavljen na YouTube kanal Barske muzičke škole. Pozivamo vas da budete sa nama i na narednom koncertu koji će početi u 18 sati.